Mi nismo ništa tražili. A možemo, evo, dajte svim organizacijama na vladnim po 5.000 maraka. Svim sportskim udruženjima po 15. Borački. Mjesnim zajednicama, svakoj mjesnoj zajednici po 5.000 maraka. Malo je ovo 20. Povećate. Što ne bi dobili po 5.000? Malo kome još da treba? Neko još diže ruku, treba njemu. Treba svima. Ali ima koliko ima. I može onako kako je moguće. I nismo ništa tražili. Čak nešto što smo pa i prošlog budžeta smatrali da je bitno sad i smanjeno. Ima nešto bitnije. I nismo koristili tu mogućnost uslovljavanja, ocjenjivanja, prijetnje. Ako ne bude, mi nećemo glasati. Što to znači? Ako ne prođe jedan amandman ili dva ili tri, treba srušiti budžet, treba onemogućiti grad da ima budžeta, borci, narodna kuhinja, građani, mjesne zajednice, javne ustanove, ne funkcionišu. Da blokiramo. Imaju tendencije koje evidentno idu ka namjeri blokiranja institucija u Bosni i Hercegovini. Svih, nebitno od kojeg nivoa, od državnog do lokalnog. Neki imaju interes da se blokira i grad Tuzla, da ne radi, ne funkcioniše, da nema budžeta, da se pokaže ne valja ni ovdje ništa, vidite, nisu mogli usvojiti budžet. I to je neki imaju interes. Neki namjerno neće donesu, neki neće da naprave vladu. Evo kantonu Tuzlansko nema vlade, što ne smiju da izaberu premijera. Ne smije niko da se prihvati funkcije, ne smije niko da bude ministar. Boje se radnika. Izabrat će i sutra će smijeniti. Zato imamo ovako stanje haosa. Radnici zovu zakonodavnu vlast da dođe. Horaš je zajedno s njima pokušao riješiti problem. Nema zakonodavna vlast kantona. Niko ne dolazi. Uopšte nije briga. Mi smo sjedli, pokušali, razgovarali. Eto mi iz te parlamentarne većine sa gradonačelnikom i bio je na stalnoj vezi sa radnicima. I autobusi obezbijeđeni su bili da ih dovezu u grad. Koliko grad mogao? Pa i sendvič, i čaj. Sve što smo mi mogli, koliko smo mogli kao grad. To su naši ljudi, naši građani. A njihova egzistencija ne zavisi od nas, nego od kantonalne vlasti. Koja ubija i grad Tuzlu. I zato nekom očito odgovara da kaže, e, ja ću neke amandmane napraviti, pa koji dobro zvuče, kao, što, ja ako nešto hoću 160, hoću još 50, pa to je vrlo bitno, kriza je teška, da mi obezbijedimo još narodnu kuhinju, a mi, ja vjerujem da ovaj grad jedini daje ovaj prihod koji je stalan za narodnu kuhinju, koliko god može, naravno, koji je prilično veliki. Ne može niko reći da 210.000 maraka je malo. Treba milion dati. Ali zašto su ti ljudi narodu i kuhinju? Upravo zato što kantonalna vlast je ovako kakva jeste. Neće da se izabere i razmišljaju šta će, kako će, čekaju da prođe februara. Najava novih protesta, pa da, kao ako se ta smiri, izaberu se. Nego će glumiti, cijelo vrijeme će razlačiti do tada. Ne smiju se izabrati. Traži se da dobiju plate, privilegije i sve ostalo, ali ne smiju da djeluju. Bježe od ljudi. I ne bježi. Treba za narodnu kuhinju još. A što su ti ljudi na narodnoj kuhinji? Ko je kriv? Ko je prouzrokovao stanje da ljudi moraju umjesto da zarađuju svoje plate danas budu na narodnoj kuhinji? I mi dajemo koliko možemo. I mi jedino smo obilježili jubilej 20 godina Bosna. Prije toga novac koji smo trebali za obilježavanje jubileja otišli predali narodnoj kuhinji. Svako na svoj način može konkretno doprinijeti pomoći i na taj način. I mi smo ništa obilježavali. Kao da ne postoji dan Bosa, dan stranke, nebitno. Sva naučena sredstva dali narodnu kuhinju. To ćemo raditi i ove sljedeće godine. Praksa neka bude svih. Hajmo na taj način poticaj praviti. Dakle, takve su okolnosti. I zato nismo ništa tražili. Pa i ono gdje je smanjeno. Ništa smanjeno, idemo dalje, borimo se koliko možemo. Nećemo oslovljavati. Neću dozvoliti da bilo ko od nas, na bilo kakav način, iako to nisu lični interesi, nego interesi nekih organizacija, ali je to opet onaj drugi politički interes, evo ja sam vam to obezbijedio, evo mi smo vam dali poljoprivrednici, evo mi smo vam dali ovo, mi smo se izborili. Neću ne govorim čemu smo učestvovali, čemu smo davali doprinose. Nebitno je.
Dakle, ali postoji i taj interes kao mi smo to obezbili. Ne bi oni drugi dali da nije bilo nas. Ko mi ostali, nismo za to. A što je uradilo se da se uslovi stvore da budžet bude mnogo veći? Pa evo, na kraju kažu, na kraju, nebitno, neko je to govori na kraju. Dobra je stvar. Znam je ko je, ja znam je ko je. Ali nebitno. Dobra je kao ovih 5 miliona. Nije dobro, odlično je. 5 miliona dolazi u budžet, više. Žestoka borba izvršne vlasti, grada, Tuzle i zakonodavne vlasti. Pa vrište je čak iz Elektroprivrede. Ali danas imamo i tačku gdje tražimo da se smanjila cijena. Čak pokušavaju praviti takvu zabunu javnosti na način kao je zbog tog zakona, između ostalog i drugih stvari, oni su prinuđeni povećati cijenu. Strašno. Dakle, truju građane, imaju ekstra profit, znamo kakav ekstra profit imaju i gdje ide taj novac, potom, potom, i pretpostavljam svi znamo gdje ide. Iz ekstra profita kad su bili obavezani zakonom da plate štetu, e sad kažnjavaju građana većom cijenom, e sad ćete vi platiti što mi plaćamo vama štetu, nevjerovatno. To je krajnje bezobrazno, drskost. Taj direktor mora biti smijenjen. FERK mora biti smijenjen. Ako ne povuku cijenu, moraju biti smijenjen. S naše strane ćemo podnijeti zahtjeve, poduzeti sve što možemo. I to je opterećavanje. Ali kažem, tih 5 miliona je zaista dobro. Ali jedna mjesna zajednica kaže dajte nama odmah 1.200.000, 1.500.000. Zakon jasno propisao, to je za cijeli grad, sve mjesne zajednice, nije samo za jednu mjesnu zajednicu. Ugroženih ima, naravno, više nego ostalih. Ali kao, hajmo mi malo puta, pa hajmo malo mjesne zajednice, hajmo malo da oni tamo povjerenici imaju bolje fotelje, da im se poboljšaju uslovi rada, kako traje s jednim anomanom, kaže, da budu bolji uslovi rada. U čemu? U foteljama. Imaju neki koji su preuzeli određene obaveze firme u stečaju, pa donijeli svoju stolicu, svoj radni stol, sve donijeli. Neki od nas. Ništa nismo tražili tamo. Kupiš, poneseš, pa doneseš. I nemojte zaboraviti da taj novac je novac za zaštitu od aerozagađenja, koje je izrazito kritično, jutuzle, više nego kritično. Nama je prvenstveno svrha da taj novac usmjerimo u smanjenje aerozagađenja. Dakle, i ovo je isto zaključak da se sve čini u smislu da što više individualnih stambenih objekata, kuća, bilo kakvih drugih objekata koji koriste gorivo, ugalj ili bilo šta i zagađaju okolinu, da se priključe na centralno grijanje. Po povoljnim uslovima, imamo odluke, smo donijeli, eto, da kažem, istirali smo godinama pa smo uspjeli da se sad priključuje na način da će grad praviti postanice i građani će se priključivati na te postanice kao što se priključuje električna energija. Biće jedan mali ormarić gdje će biti samo mjerač i to je to. Nema više postanica po kućama. I taj novac treba da ide u to. Zaboravlja se da pola grada ne može da diše. Evo će danima i tako će biti danima. Od praktično crvenih 7 pa i niže dolo, od skvera kad krenemo, skver je najzagađaniji, sve gore do kraja, do Slavinovića. Nema zraka uopšte. Sve pod praktičnom obavezom hodanja sa gas maskom, sa bilo čim na licu, sa zaštom. Evidentno se vidi da sva ona iz kućnih ložišta, isparenja, dimovi, sve ono što izlazi, ko što loži i kako loži, i to je još, naravno, ljudi se snalaze kako mogu, sve se samo spusti opet na područje, dakle, 2/3 grada. Nema zraka. Da li ima ceste ili nema? Naravno, ali nema zraka. Tu se mora ići što prije i iz tih sredstava na toplifikaciju tog područja sa smanjenje tih individualnih stambenih objekata. I evo, pošto neće vas više reagovati, dakle, mi ćemo, evo, kroz klub izaći sa ovim predlozima. Ja opet insistiram, urgiram sa još jednim zaključkom. PDV zakon se mora izmijeniti. Jest rekordan prihod, ali rekordan i broj ubijenih radnih mjesta. Firme se zatvaraju zbog obaveze plaćanja PDV-a nakon ispostavljanja fakture, bez obzira da li ste vi naplatili proizvod koji ste prodali ili uslugu koju ste izvršili.
još jednom urgencija, da bi spasili postojeća radna mjesta, omogućili otvaranje novih radnih mjesta i samim tim omogućili investicije stranog kapitala u Bosnu i Hercegovinu. A zna se da radna mjesta obezbjeđuju punjenje budžeta. Tražimo izmjenu da se PDV, obaveza, ima platiti onda kada se naplati prodati proizvod i kada se naplati izvršena usluga. Logika zdravorazumska u cijelom svijetu, otkad postoji način funkcionisanja društvenih zajednica gdje neko nekome plaća da bi vladao njim, je bila kad proizvedeš iz proizvodnje, iz one njive, kad si nešto napravio, dođe onaj pa harač uzme. Ne može uzeti prije. Ni tada kad su haračili, otimali u feudalizmu, znali su da mu mora omogućiti da on zasadi, pa kad rodi, imat će. Ako mu uzme sve, sljedeći put nema ništa. Ne može uzeti više. Kod nas, naopako, uzmu, a novac nije niti naplaćen. Vratit će, kao kaže nekad. I ovo vidimo kako vraća. Vidimo kako se firme uništavaju, kako po desetine i stotine radnika iz firmi ostaju na ulici zato što nisu mogli platiti PDV, a u zakonu piše, morate dati garanciju da bi dobili na rate da platite, obavez. Ali kažu, nisu dali garanciju, pa da imaju garanciju, platio bi. I jednostavno nisu prihvatili da plaćaju na rate i zatvorena firma. Već sam prošli put im više govorio, prije mjesec, dva, jedna firma sa par stotina radnika je zatvorena. Dakle, ovo je taj još jedan zaključak, još jednom zakoni se sada usvajaju, da se izmijeni raspodjela novčanih sredstava namijenjenih za općine odnosno gradove. Gradovi i općine u federaciji dobijaju tek 8% iz budžetskih sredstava, u Republici Srpskoj 24%. Tri puta više imaju nego mi. Pogotovo sad imamo status grada. Ne može se Tuzla smatrati samo općinom, kao što su ostale općine koje imaju 15-20 hiljada stanovnika. Imamo status grada, administrativni centar kantona. Mi trpimo i posljedice protesta radnika za koje je odgovorna kantona vlast, ali zato je to sve u Tuzli. I kroz to Tuzla strada. Imali smo sada ogromne štete jer stradala je zgrada opštine zbog nezadovoljstva ljudi kojima je svako kriv. A u Tuzli je to. Nije to negdje u Banovićima. Koji apsolutno tamo ne bi smjeli protestovati. Sve je u Tuzli. Kantonalna skupština, kantonalna vlada, institucije i ostalo. I kad krenu radnici, e sad ćemo mi u Tuzlu pa će da vidi šta da se radi. Nije grad kriv. I oni su građani Tuzle. Ne mogu sami protiv sebe, ali kantonalne institucije su tu. Pa i kroz to moram imati veće naknade da bi mogli ispuniti zahtjeve, amandmane, pomoći konkretno. Naravno, i veći broj stanovnika. Prijedlog još jedan. Prijedlog, je li moguće? Pa pitamo, pa ne kažu, ne može. Da se izvrši dopuna popisa stanovništva. Što bi mi to blokirali? Što tu nešto mora biti tad, pa neće biti kasnije? Jel tu nešto se neko rodio ili nije bio tu, bio van Bosne i Hercegovine i ne treba se smatrati da treba da bude sastavni dio broja građana koji objektivno žive u gradu? Tražimo prijedlog da se izvrši izmjena zakona i omogući da u određenom periodu može se kontinuirano, dakle, građani javiti na određeno mjesto, neko to bude jedno mjesto ako treba u Sarajevu, nebitno gdje, i da se može izvršiti dopuna popisa stanovništva. Time ćemo obezbijediti realniju sliku stanovništva u Bosni i Hercegovini. Znaćemo objektivnije ko sve gdje živi. A ono je bilo ovo ruk na 2-3 dana, praktično gotovo je tako to gotovo bilo. Onim zadnjim danama je sva hampa bila i gotovo, šta sad? Neko se nije zatekao, našao, nije mogao, nije tio, nebitno. A sad shvata da bi trebalo. Dajte da i to će vam omogućiti veće prihode budžet grada. Što ne tražimo, niko to nije zatražio. Evo mi kao grad tražimo i to. Smatram da to nije stvar koja je, šta to mora biti propisano, to mora biti u tom periodu. Čemu se to smatra bitnim toliko? Šta to, neko se nije mogao pojaviti, roditi ili šta? Treba biti stalni, kontinuirani popis stanovništva. Da ima se uvijek mogućnost dopunjavati taj broj. Pa i novorođenim, naravno, po automatizmu, ali i onim koji žive, egzistiraju tu, a iz nekih razloga nisu prijavljeni. I još jedna stvar. Vidjeli ste, ova nova vlast u kantonu, prvo neće da se formira, ali su podijelili ministarska mjesta.
5 SDA, 5 DF i po još jedno mjesto one dvije stranke koje su s njima. 12. Ja koliko znam, smanjen broj ministarstava kantona. I mi smo kao vijeće tražili da se objedine određena ministarstva kako bi se i tu napravile uštede. Kako bi se ministri natrebali da rade. A ne, tamo uzme jedno ministarstvo, nekakav resor koji može imati još uza se još dva resora, ali uzme jedan i jemu je lijepo. Danas dođe malo sat, dva, prošeta, popije kahvu, ono što ga sledi je uzme sebi i ode kući s platom odlično. Neka rade, odite do mraka. Tražimo i to. Vijeće smatra nedopustivim da se povećava broj ponovo ministarstava u kantonu, da se zadrži broj koji je, bez obzira kakva ona Mihanjićeva vlada, bila i najgora, makar neko je smatrao. Jedina pozitivna stvar za mene je to što su smanjili broj ministarstava. Ali naravno kad su oni trebali da izgube mandat. Ali nema veze, eto makar to. Nisu dok su oni bili u mandatu, nego za one druge. A hajde da to sad zadržimo. Time ćemo omogućiti da ovi bolje rade, a smanjit će se novčana sredstva koja će moći ići i u gradski budžet. I govorili smo o transparentnosti. Maksimalno pojačanje transparentnosti rada ovog gradskog vijeća mora biti. Ovdje je kolega Kasumić, prije Kasmović, pardon, imao se nešto u glavi, Elvir Kasmović, je prije dvije sjednice, kad smo imali otprilike sjednicu negdje do 9 sati, do 8, do 9 sati, izašao i praktično upozorio da svi pobjegnu. Pa oni koji su na budžetu mediji, a dva su medije, jedan portal i RTV7, ostali s nama koliko nas je bilo da imamo mogućnost da radimo. Pa smo zauzeli zaključak da to nije iz onog okvira onih budžetskih sredstava namijenjenih za medije, nego posebno da se i na taj način podrži transparentnost rada gradskog vijeća dodatnim novčanim nagrađivanjem onih koji obezbjeđuju građanima uvid u naš rad. Tako da to bude jedan zaključak u okviru mogućnosti, dakle, službe za društvene djelatnosti, da se pokuša iznaći ako bude prilike kroz rebalans, ne možemo insistirati, ali zaključak vijeća postoji, odluke vijeća moramo poštovati, da se i na taj način valorizuje rad onih koji pokušavaju i bore se zajedno sa svima nama da obezbijede transparentnost rada, pa da onda odgovaramo za ono što radimo ili dobijamo zasluge na način da ne budemo isti kao svi oni koji se smatraju da su loši. Građanima su svi loši, kada je teško stanje. Evo završit ću odmah. Ali bar mi koji nešto pokušavamo raditi u ovom gradskom vijeću, većina nas je takva od ovih vijećnika, pokušava biti korisna, maksimalno se angažuje, bar da ima neku priliku da vidi šta i kako mi to radimo. Hvala. Hvala. Mi moramo znati da je, ono što ja imam informaciju, od strane određenih stranaka, njima, ovim strankama, nekim u vijeću, naloženo da budžet po svaku cijenu ne smije proći. Mora biti odrazno neka priča, prebacivati se na razno razne druge probleme, jer se ne smije desiti da grad Tuzla bude efikasniji od ostalih dijelova gdje je sad nova vlast preuzela vlast, pa ono divlja ono sili vlasti. I zato je to. Zato je ova priča o svemu i svačemu. Što ja danas treba da pričam da recimo, predsjednik kluba SDA živi u Mihatovićima gdje je strašno teško stanje sa cestom. Kad krenete od ulaza, pa od ozgo, kad prođete recimo njegovu kuću, dok dođete do njegove kuće, loša cesta, zaista, treba ju raditi. Ali njegove kuće do izlaza ovamo, s druge strane, kad izlazite asfalt. Jel to treba da sad govorim to? Vijećniku koje je bilo bitno da njegov problem se riješi, a ostali građani iz iste mjesne zajednice iz iste ulice, nebitni su. Ja to nisam čuo za govornicu, onda je rekao i zainteresovao se za njih. Evo ovdje imamo, govorimo o lično interesnom djelovanju. Evo ovdje imamo amandman 3 SDA. Potpisao Sabahudin Imamović. Mezara groblja koje upravlja mjesne zajednice 25.000 maraka da se doda. Treba, vjerovatno. Treba prvo vidjeti sa mjesnim zajednicama. Razgovara služba za komunalne poslove. Ali, zašto to daje Sabahudin Imamović? Je li možda poslovni interes? Sabahudin Imamović je direktor Evde, pogrebnog preduzeća. Žao mi što nisam ponio, ponijet ću drugi put. Pa da vam pokažem. 3000 maraka je sahrana, dženaza, Evde. Ponijet ću vam drugi put, a nastalo mi u Bosu. Ako želite da neće završiti tačka,
Nazvat ću kolegu da vnese. Sad ću nazvat kolegu da vnese. 3000 maraka dženaza je revde u situaciji kad ljudi dobiju ono što je Božje davanje, ali najtragičnije. Otac, majka, brat, sestra, dijete. Preminuo, preselio. I u takvom teškom stanju šoka ljudi koji žive na ivici egzistencije moraju dati 500 maraka za jedan dan. Čuvanja rezervacije mjesta koje su svakako platili. Jel ima eventualno Sabahudin Imamović lični interes kroz ovaj amandman kao direktor Revde da ima bolji poslovni prostor na mezarima, grobljima? Ne znamo. Prepostaviti se može. Da li je amandmansko djelovanje kluba SDA lično interesno djelovanje ostvarivanje boljih poslovnih rezultata i bolje plate Sabahudina Imamovića kao direktora Revde? Je li možda to taj amandman? Kad pričamo o svemu. Evo imate amandman. Činjenica je da je direktor Revde. Ne kaže ako sam ja izmislio. Ne znam kolika je plata. Mi nemamo informaciju kao vijeće. A pogrebna djelatnost je javna djelatnost. Mi imamo naše komunalno preduzeće koje se bavi pogrebnom djelatnosti. Revde je direktna konkurencija. Koliko vijeće moguće gubi novčanih sredstava koja bi došla u ovaj budžet? Od ove 3000 po dženazi. Imaju neki tam popust, ima nešto ako kaže nisi plaćao članarinu, da ne pogriješim, piše član u članskoj karti, 12 nešto godina moraš unazad platiti. Možda sam pogriješio u godinama, ne znam koliko, samo znam da je puno. Kaže mi, evo se Bohudin Imamović, mjesta da ja ne mogu pogriješiti, znači nisam pogriješio. Ja samo kažem, ako nisam, nek nam Sabahudin Imamović kaže za govornicom koliko to morate platiti kaznu zato što niste platili članarinu. Pa da znamo mi, svi građani. Pa naravno. Ali vidite kad pričamo o ostalim stvarima, kako ne odgovara Sabahudin Imamović? Kad skrećemo s teme, zna da boli. Držimo se teme. Predlažem zaključak da vidimo mogućnost punjenja budžeta i kroz djelatnost, javnu djelatnost koju obavljaju privatna preduzeća na području općine Tuzla na način da dio prihoda iz te javne djelatnosti ide i u budžet. Da vijeće, dakle, predlažem zaključak, razmotri mogućnost oduzimanja prava na objavljanje privatne djelatnosti u privatnom preduzeću, kao što je to Revda, pogotovo što ovdje imamo vijećnika u općinskom vijeću, što je moguće i sukob, kršenje zakona o sukobu interesa, član 4 i 6, koji zabranjuju ovakvu vrstu djelatnosti vijećnika u privatnim preduzećima koja imaju ovakvu vrstu mogućnosti javnog poslovanja. Da vidimo da li je moguće da novčana sredstva se dobiju, ali meni je prvenstveno bitno, ne da mi imamo bilo kakve koristi od te 3000 po dženazi, nego da se to smanji na iznos koji može biti po meni maksimalno nekakvih 500 maraka. I to je puno. I to je puno. Tražimo smanjenje pogrebnih usluga na području opštine Tuzla na način da građani kada dođu u situaciju smrtnog slučaja, njima najdražih osoba, prijatelja, rođaka, komšija, ne dožive još veću tragediju time što će ih neko klat iza vrata s 3000 maraka sa sahranom. Hvala. Čista pokrivo nabrava. Demant nije demantovao ništa što sam ja tvrdio na način da se treba nešto ispravljati. Ja sam rekao koliko se plaća, a nije rekao Sabahudin Imamović, kao jedna vrsta sankcije, kazne ako niste član i članarinu plaćali redovno u slučaju dženaze, a da bi nešto stekli nekakve uslove za dženazu pod nekakvim određenim uslovima. Je li to 12 ili 7 godina? Ne sjećam se. Rekao sam, ne sjećam se. Ima, piše to u članskoj kartici tamo gdje se upisuje kao članarina za Revdu ili islamska zajednica. Nešto piše tamo, nije važno. Ajde. I nije nam odgovorio. Rekao sam da mi je doneseno u stranku račun dženazije od prije 10-15 dana 3000 maraka. Nek Sabahudin Imamović kaže, je li tačno da se naplati i da dođe specifikacija na računu za dženazu 3000 maraka ili nije?
A ja sam sad pozvao kolege iz stranke i donijet će mi, evo čim bude prilika da neko kroz ovaj snijeg dođe, možda za 15 minuta, nebitno 20, donijet će mi račun. Pozivam Imamovića, Sabahudina, da izađe sad prije tog računa i kaže, je li tačno da naplaćuju se dženaze u iznosu i po 3000 maraka za jednu osobu, ne kolektivno. Samo da pitamo je li tačno. Da ne bude, jer čovjek je replicirao, rekao da ja izmišljam, obmanjujem, govorim neistine. Evo da odgovori sad za govornicom, a vidit ćemo kad dođe papir, je li to tačno ili nije, što je rekao. I također tražim da se dostave informacije, dakle, od strane Revde, za sav period od dana kada je dato odobrenje grada, odnosno opštine Tuzla za obavljanje javne djelatnosti privatnom preduzeću, a imamo javno komerativno preduzeće, koliko je, dakle, naplaćivano, u kojem iznosu, da kompletna dokumentacija, ili možda još bolje da tražimo, tu radi financijska policija. Jer člani 4 i 6 Zakona o zabrani diskriminacije Federacije Bosne i Hercegovine jasno propisuju obavezu djelovanja u slučaju da izabrani zvaničnik, u ovom slučaju recimo Sabahudin Imamović koji je vijećnik i direktor Revde, ima normirano potpadanje pod te obaveze ukoliko se bavi i ukoliko je u menadžmentu privatnog preduzeća. Evo, priznao je dest, nije negirao da je direktor Revde. Nije rekao kolika mu je plata. Evo, to je taj. Predsjednik kluba SDA, Sabahudin Imamović, se ljuti na obrađivača materijala zato što je istakao zakonsku odredbu iz zakona o budžetima Federacije Bosne i Hercegovine koja obavezuje, kako već citirano, da se prilikom predlaganja amandmana u budžetske stavke i davanja većih, dakle, novčanih iznosa mora navesti odakle se skida. Ili sad kriv šef službe za budžet i financije što je podučio Sabahudina Imamovića, koji je inače pravnik, o tome kako treba postupati kao vijećnik. On treba da zna po dva osnova, i kao pravnik i kao dugogodišnji vijećnik, pravila djelovanja i poslovnik o radu. Vrlo dobro se zna da je poslovnikom o radu predviđena rasprava o nacrtu. U nacrtu treba i to možda naznačiti, možda ne zna Sabahudina Imamović, ne moraju se iznositi amandmani. Tu imate priliku da iznesete svoj stav, predložite. A ako to što ste predložili ne bude usvojeno u prijedlogu, onda imate u poslovnički propisanom roku mogućnost izmijeniti prijedlog budžeta amandmanom. Sad isticanje da je služba kriva što ih nisu podučili prije kako trebaju podnositi amandmane, ponovno je nekorektno, jer služba nije dužna nekoga ko treba da zna i da pročita poslovnik i dužan da zna zakone, podučiti kako treba da čita poslovnik i zakone. I ne može biti kriva služba, ali druga replika, kolega Kasumović, Elvir Kasumović, je opravdano istakao primjedbu. Prvo, njihov amandman je potpuno u skladu sa zakonom o budžetima i poslovnikom. Imaju i kodovi koji su predloženi za skidanje i amandman je regularan. Da li se može usvojiti ili ne u ovakvom danas stanju, kad već imamo preciziran budžet, pa je skidanje s jednog teško na drugo, to je već druga priča, ali je opravdano, pa čak i ova primjedba u smislu 60 ih ima, pa ne možemo dodavati. Postoje već određeni klubovi u budžetu kao stavka, neki iz tradicije postojanja po 50, 60, 70, 80 godina, pa je i to razlog, dakle, preneseno iz prošlog onog perioda da budu kao budžetska stavka, neki su tek novi, ali to ne znači da imaju slabije rezultate. Ja predlažem da ova tri amandmana koja su predložena ispred kluba SBB-a, budu putem zaključka, ali ne ono samo zaključkom, pa nerealizovani. Naloženi službi za društvene djelatnosti da u toku realizacije budžetskih sredstava namijenjenih u ove svrhe, predlože ili vijeću, hvala vam, evo dobili smo ovo za redu sad, ja molio prije što zatvorimo ovu tačku dnevnog reda, pročitam ovo, nemojte zatvoramo, zadržavam pravo poslovničko da pročitamo koliko Revda naplaćuje za dženazu. Kolegu sam malo čas nazvao telefonom, pa da vidimo. Molim vas, kolegu sam zamolio telefonom, donio mi je račun od 3000 maraka za dženazu prije 10-15 dana, a da samo zna se šta je, traži da mi se omogući da pročitamo to, da javnost zna, a vidim se, Sabahudin Imamović već počeo
neću da kažem šta, ali evo gestikulira, viče, traži da se to ne čita, nebitno je, ali da se ovaj zaključak napravi, ova tri amandmana, da se iznađu mogućnosti, ako ne u nivou koji je zatražen, dakle u onom nivou koji je moguć, uvažavajući obrazloženje koje je stavljeno u okvir ovih amandmana, pa da i to bude sastavni dio, ako se slažu eventualno ili ne, nebitno, oni ako ne budu, evo naš je prijedlog, dakle nebitno da li će se klub SBB-a složiti sa ovim prijedlogom, nebitno i da li će glasati za cijeli budžet, evo ja u ime kluba BOS-a predlažem da ovo bude sastavni dio zaključaka i da služba, dakle, najozbiljnije razmotri to i pokuša iznaći rješenja za ove amandmane koje su kolege vijećnici predložili. Dakle, nikakvo uslovljavanje nije njima, nikakva primjedba, prigovor, nikakva kritika. Opravdano je bilo što su podnijeli u okviru rokova, u okviru poslovničkih prava, u okviru zakona o budžetu. Ja ne mogu sada se izjasniti i glasati za to jer bi onda poremetili kompletan budžet, iz tih razloga, dakle, ne mogu da glasam. I žao mi je. Zbog, trebali smo na kolegiju, da smo imali priliku na kolegiju, ali gospodin kolega Kasmović je bio opravdano spriječen na posljednjem kolegiju gradskog vijeća, možda bi tu mogli da pokušamo se usaglasiti, ali tako je kako je sad. Zaključak je možda način rješavanja ovog pitanja. Hvala. Poslovnička intervencija. Prvo, pošto je gradonačelnik istakao u vezi amandmana svoje stav, ja povlačim predlog zaključka jer je on nebitan u ovakvim okolnostima kada smo dobili informaciju. Dakle, poslovnička je iz tih razloga. Druga poslovnička, na ove uvrede, na orlove u glavi koje neko ima i slično, i manipulacije, svašta nešto, neću sad odgovoriti. Upravo iz ovih razloga kolega Alića koji je rekao, gradonačelnika, pa i vas koji ste mi sugerisali, da iz ovih razloga govorimo. Neću sad, ali ću zapamtiti. Ima sljedeća sjednica, bit će tada i prezentirani. Pogriješio sam, nije dženaza 3100. Ali zamolio me predsjedavajući da sad ne iznosim činjenice šta se sve naplaćuje, po kojim uslovima, kakve rezervacije, pošto imamo zaključak da se dostavi, dakle, informacija koliko košta dženaza. Ukupno, pošto je to zatražio i predsjednik kluba SDA Sabahudin Imamović, a ja sam se pridružio, dakle, tome, da vidimo kad nam dođe, hoće li nam dostaviti validnu informaciju ili ne. A račune, evo ih, imam ih. Hvala, evo, mislim, mi smo sve dali predlog da sta...